Besposadni sustavi predstavljaju revoluciju ratovanja u 21. stoljeću, a Hrvatska vojska, prepoznavši njihovu važnost, bila je među ranim korisnicima te tehnologije. Besposadne letjelice koristile su se radi prikupljanja važnih podataka prije i za vrijeme borbenih akcija u Domovinskom ratu, te su bile vrlo važan element njihove uspješnosti. Sve je počelo 15. srpnja 1991. kada je u sklopu 108. Slavonsko-brodske brigade ustrojena prva postrojba s besposadnim letjelicama. Usporedno s tim, ali odvojeno, još je nekoliko grupa u Zagrebu, Karlovcu, Sinju i drugdje počelo sklapati i razvijati slične sustave, opremajući ih fotokamerama za izviđanje i snimanje. Početkom 1993. neke od tih grupa spojene su s postrojbom iz Slavonskog Broda u 280. vod bespilotnih letjelica glavnog stožera, koje prikuplja informacije na svim bojištima diljem Hrvatske. Sredinom 1994. uvode se operativne desetine u Zagrebu i Sinju, te desetina za izradu, obradu i interpretaciju u Zagrebu. Tako unapređen sustav na operativnoj razini i dalje se razvijao, pa su podaci prikupljeni radom voda bili iznimno korisni u pripremama operacija Bljesak i Oluja. Također, s pomoću besposadnih letjelica utvrđena su mjesta masovnih grobnica, te su se na temelju toga poslije provodile ekshumacije. Kao ključno izvidničko sredstvo, pri čijem se korištenju nisu riskirali životi, koristila se bespilotna letjelica srednjeg doleta M99 bojnik hrvatske proizvodnje. Teška samo 36 kg, raspona krila od 4 metra, autonomije rada do 6 sati, doleta 60 km, letjelica bojnik opremljena televizijskim i fotokamerama te upravljena radijskim signalom sa zemlje bila je nezamjenjiva. O tome ponajviše svjedoče snimke paljbe hrvatskog topništva na crvenoj zemlji kod Knina uz korekcije paljbe u stvarnom vremenu preko bespilotne letjelice. Nakon toga, pripadnici 4. i 7. gardijske brigade gotovo su bez otpora ušli u Knin.